I mi treba da se molimo i za muslimane, i za jevreje, i za hrišćane, da upoznaju Hrista. Jer u mnogo većoj su muci čak oni hrišćani koji misle da su tu bezbedni jer se zovu hrišćani. Ali slave malo gospoda, malo ikone, malo svoje položaje, malo svašta nešto. I imaju jedan, ko bosanski lonac, jel? Pun lonac bogova. Jedini koji nije tamo je Hrist. Jer on ne može biti u društvu kvazi idola. On ništa nije kvazi kod njega. Kod njega je sve istinito. Prema tome ne ide laž i istina zajedno. Nikad neće ići. Amin. Hodati u miru i ljubavi. Šalom. Je mir. Šalom. Kad pomislite mir, opet ulazimo u to, u braku, u prijateljstvu, u odnosu sa našom decom. Kada smo u razumevanju i u ljubavi, sve nam je potaman, je li tako? Nema nemira, nema bola, nema razočaranja, nema da nam ovako bradica zaigra pa stisnemo zube samo da se ne raspočemo. Nema toga. Nema potrebe, jer je mir u nama. I gledamo tako sa osmehom i uživanje i na brak, i na prijatelje, i na svoju decu. Često, kako deca odrastaju, a i mi ne starimo, mi nikad ne starimo, telo stari, ali mi odrastamo. U našim različitim odrastanjima mi smo često na raznim nivoima. I ako uvijek imamo na umu da treba da mi napredujemo, da se mi podredimo, i da mi pokažemo strpljenje i ljubav, onda ćemo ostati u miru mnogo lakše nego ako pokušavamo na silu da na neki način nametnemo našoj deci, našim prijateljima. Jel? Nama samima da nametnemo nešto što želimo da bude naš cilj. Kad smo u najvećoj ljutnji ili u najvećoj dilemi u životu, samo kada donesete ime Hristovo, već će vam to otvoriti onaj Božji dah koji vam je potreban da se zaustavite u svom gnevu. Jer ćete shvatiti da on, čak i kad pomislite na masu slika, ikona, kako god ih mi gledamo, ako ih samo doživimo kao umetnička dela, nikad ne vidite da Hrist matara sa čakrama i da udara po ljudima. Nikad. Reč Božja. Reč Božja je ono čime je on ljubav, i strpljenje i praštanje, ono što je on, čime je on živeo i hodio. Nama je dato pravo da koristimo ime Božje. I to je opet nešto, kad se osjetimo nemoćni da baš ništa ne ide, ako se čvrsto uhvatimo imena Gospodnjeg, ono će učiniti da se promjena dogodi, da se dobra promjena dogodi. Vi znate priču o onim jevrejima koji su probali da izgone duhove uzimajući ime Gospodnje, jel? I misleći sad ćemo mi njih, jer kako oni tamo s Hristom sad će i kod nas to da radi, jel? Pa šta im se dogodilo? Verovatno znate svi da su demoni skočili još grđe i jače na njih i da su ih potpuno nagrdili, jel? I onda su oni pitali kako to, pa mi smo vidjeli kako vi sa Pavlom, a kako sad on može da izgoni, mi ne možemo, on može da leči ljude, mi ne možemo, ime Hristovo, on može sve. A mi smo isto uzeli ime Hristovo. A šta su im demoni rekli? Mi znamo ko je Hrist. Mi znamo ko je i Pavle. Mi smo imali u našoj crkvi veliku polemiku o tom događaju. Ja se sećam da su oni vadili iz Biblije svašta nešto i govorili kako oni, demoni znaju Pavle jer je Pavle izgonio demone. Ja kažem, kakav Pavle izgonjenje demona? Oni znaju ko je Pavle, jer oni vide Hrista u njemu. Nije bitno da li je Pavle izgonio, ne izgonio. Pavle ima Hrista u sebi. I svako od nas ko ima Hrista u sebi je nedodirljiv. Amin. Jer se sva sile zla se boje Hrista. I Hrist ima autoritet nad njima. Prema tome mi imamo autoritet nad njima. I ako se uhvatimo imena Hristovog, to će delovati zato što onda mi zatvaramo pukotine na našoj kući i ne može ništa kroz te pukotine da uđe. Onda je Gospod gospodar našeg doma, a ne mi usamljeni. Želja da se menjamo
Ja se nadam da sad, pošto ja već zadnjih 11 godina čitam Bibliju na engleskom, ako šta prevedem pogrešno, onda mi oprostite. Ali, znate kako kažu, time što nam se Gospod pokazao i što je u nama, Gospod nam je u stvari otvorio mogućnost da živimo u njemu. Gospod je tu sa nama, ali nemojte zaboraviti da Gospod ne može da živi tamo gdje je greh, tamo gdje je mržnja, tamo gdje je neljubav, tamo gdje je nepraštanje. To sve je nebožje. Gospod ne živi u tom domu. I ako mi dozvolimo da njega pomaknemo i mi odlučimo da uvedemo mržnju, zavist, neljubav, nacionalizam u naš dom, mi onda kažemo Gospodu, ja te nisam ni pitao za dozvolu. Što znači mi kažemo, mi smo ipak gospodari naše kuće, a ti se malo ustrano tamo, idi u najbolju sobu, pa idi u jednu sobu. Neće Gospod, limite. Niti on može da živi u kući greha. Prema tome, bez razlike što ga poznajemo, ako ga se odričemo u zastopno, kao kažu, svaki put kad ga se odreknemo, mi ga u stvari guramo u manji i manji prostor naše kuće i na kraju ga mi gurnemo iz kuće. Ne zato što on nema moći da udari nogom i da kaže ja ostajem u ovoj kući. Nije njemu do kuće i do cigala. Njemu je do srca našega. Amin. I to je dom. Zato je naše telo hram u kome Duh Gospodnje živi. A vi znate da je to trojstvo koje je nerazdvojivo. Prema tome, ti ljudi koji se odriču Hrista ne mogu doći u Carstvo nebesko. Mi znači imamo ogromnu odgovornost kao hrišćani, ali kao pravi hrišćani, ne kao hrišćani koji tako ćemo, možemo i da ugraviramo na čelo, da istatuiramo na čelo, jel, hrišćani, Hristi, krsti, svašta. Ništa to Hristu ne znači, on nije imao ništa. Imao bele haljine samo da ga pokriju i hodio je čist, bez greha, voleći sve one koji greše, u nadi i u želji da im da mogućnost spasenja. Amen. Znači, mi moramo biti spremni da preuzmemo odgovornost za odluke koje mi činimo. Znači, ta majka koja kaže za decu svoga muža koje ona nije rodila, to nisu moja deca, ja bih htjela da moje dete ima malo bolju sobu, pa da moje dete nasledi malo više, pa da moje dete ovo ili ono. To nije majka, nije dobra čak ni za svoje dete. Jer svom detetu uskraćuje mogućnost da ima braću i sestre, koje ona nije biološki rodila. Isto tako otac koji kaže, moja deca su samo moja deca. Deca moje žene su njena odgovornost. Ja ću da zaradim i da zaradim za moju decu, a ti zaradi za svoju. Da li je to brak? Da li je to muž? Da li je to glava porodice? Hrist je rekao da je otac porodice glava porodice. Amen. To ne znači da on treba da ni podaštava svoju ženu, jer Hrist također kaže, volite svoju ženu. Volite kao oko svoje. Ne možete ne poštovati i ne voleti ženu, pa misliti da će vas Bog voleti. Nema šanse. Ja to mogu da kažem 100%. Jer to zaista mogu. Što znači, vi volite Gospoda ako se ponašate kao on. I taj otac porodice je otac svojoj deci samo ako je otac i detetu svoje žene. Jer onda svoju decu obogaćuje bratom ili sestrom u tom braku. Pa pomislite šta onda sa usvojenom decom? Jel? Kakvi smo mi to roditelji ako pomislimo usvojili smo, ne znam toliko. Zamislite, usvojite troje dece čistog srca i Bog vas daruje svojim sobstvenim detetom posle toga. Ja sam često vidjela ljude koji su dobili sobstvenu trudnoću, jel? Pošto su usvojili dvoje, troje. Šta onda? Da li ta usvojena deca treba da postanu stranci? Da li mi hoćemo da naše kuće i imanja pripadaju samo tom biološki rođenom detetu? Šta onda mi činimo usvojenoj deci? Činimo ih mnogo većim siročićima nego što su ikad bili. Činimo nešto što Hrist nikad učinio ne bi i što nikad voleo ne bi.